digitalnim sistemima podrške zavisnicima, ali i onima koji su se oporavili od bolesti zavisnosti, kao i svima koji su pogođeni zloupotrebom droga, tri organizacije iz Crne Gore, Srbije i Bosne i Hercegovine udružile su snage kako bi se stanje na ovom polju popravilo. Iz Crne Gore u pitanju je nevladina organizacija Preporod iz Nikšića. Tim povodom sa nama je Jovan Bulajić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav vašim gledovacima. Dakle, u pitanju je regionalni projekat 3D Balkan ili biramo oporavak. Šta konkretno podrazumijeva ovaj projekat? Pa projekat 3 Balkan je samo nastavak aktivnosti sve tri organizacije iz regiona, a sve se to dešava posle prepoznavanja Svjetske federacije za borbu protiv droga, da i na teritoriji Balkana su programi koji imaju za cilj oporavak negdje malo stavljeni u zapečak. I jednostavno, kako već duže vremena sarađujemo i sa Svjetskom federacijom za borbu protiv droga, to jest na neki način smo mi partneri za Crnu Goru, Svjetska federacija je obezbijedila sa svojim partnerima podršku za ovaj projekat i udružili smo snage na organizaciji Srbije iz Bosne i Hercegovine i Crne Gore da pokušamo promijeniti ili donekle promijeniti stvari na polju zloupotrebe droga. Negdje ono što je za mene prioritetno da naglasim je činjenica da je sam oporavak kao opcija u tretiranju zavisnosti negdje malo marginalizovana. Jer u posljednje vrijeme češće se čuju opcije koje komentarišu okolnosti iz domena zamjenskih terapija, iz domena smanjenja štete, i da me ne bi neko pogrešno čuo, mislim da sve to treba da postoji, ali isto tako moraju postojati jasno definisana pravila, jasno definisani protokoli na koji način se to realizuje. S druge strane, mislim da sam termin oporavka ne treba biti samo opcija u tretiranju bolesti zavisnosti, već prioritetna metodologija u državnim politikama za borbu protiv sprečavanja zloupotrebe ilegalnih droga, isto tako i legalnih, mislim na alkohol i na nikotin. I mislim da kroz ovaj projekat ćemo se potruditi da i u saradnji sa državnim institucijama negdje samu opciju oporavka kotiramo na jedno mjesto za koje smo mi sigurni da mu pripada. Mislim da čak i laička javnost proteklih dana je bila poprilično, proteklih mjeseci bolje rečeno, upoznata sa situacijama i okolnostima koje su pratile primjenu lijeka iz kategorije zamjenske terapije koji se zove buprenorfin. I negdje u Crnoj Gori obično ljudi koje ne dotiče ova problematika nijesu upoznati sa samom problematikom, i to je meni legitimno i očekivano. Ali mislim, što se tiče ovog buprenorfina, da su više svi u Crnoj Gori znali šta je to buprenorfin i zbog čega, šta se dešava u vezi sa njim. I skoro sam imao isto jedno gostovanje u kojem su bili dvoje ljudi, pomoćnica ministra i ljekar, jedan psihijatar, i posle izlaganja njihovog, znači tu su se samo pominjale razlike u načinima primjene zamjenske terapije. I ja sam se u jednom momentu zapitao da li smo mi ikom od zavisnika u Crnoj Gori koji nas danas gledaju ostavili i najmanju mogućnost da čuju da se oni mogu oporaviti. Da oni ne moraju biti zavisni od zamjenske terapije, jer ako uđemo malo u statistike, vidjet ćete da sad, evo mi koji smo svakodnevno u kontaktu sa zavisnicima, na teritoriji cijele Crne Gore imate sad već generacije zavisnika koji su zavisni od zamjenske terapije. I to je negdje nešto što se dešava ne samo u Crnoj Gori, nije Crna Gora gora od ostatka Evrope, ali to su činjenice, jednostavno to su činjenice. I mi zbog toga želimo uticati da ne da se izmjeste, naravno, ni po koju cijenu, zamjenska terapija i programi smanjenja štete treba da postoji, moraju da postoje, ali pod jasno definisanim pravilima, i ne nikako da budu fokus prioriteta državnih politika prema problemu zloupotrebe droga, već da oporavak kao opcija bude ono što je glavno. Jer znam situacije iz nekih velikih evropskih istraživanja koja su doticale, koje su svakog zavisnika koji bi zatražio bilo koju vrstu pomoći. Znači, ne samo koji je posegao za nekom opcijom koja ga dovodi do oporavka, već za bilo kojom drugom opcijom, kad su ga pitali na početku tretmana šta vi očekujete, šta biste željeli za svoj život, svi su rekli da se oporave. Ali, nažalost, to ne odgovara činjenicu stanju, i to ne odgovara stanju sa scene, već ima masa ljudi koji se godinama, da ne kažem decenijama, vrte u začaranom krugu droge,
zatvor, sad već zamjenske terapije, ulica i onda ljudima praktično prođu najljepše godine svog života i nažalost jedan određen broj njih završi na Čeporki ili pod Petrovu glavicu. Šta će konkretno projekat Biram oporavak donijeti zavisnicima? Koje aktivnosti ste planirali? Pa sam projekat je sazdan iz više aktivnosti, ima više ciljeva. Prva je ovu koju sam pominjao da mi samu opciju oporavka ponudimo zavisnicima, aktivnim zavisnicima, da malo agresivnije govorimo o tome, da im nudimo programe koji ih dovode do oporavka. Sam oporavak je proces koji jednog zavisnika iz njegove pozicije aktivnog zavisništva, iz problematične zloupotrebe ilegalnih droga, kroz jedan zahtjevan proces dovodi do stadijuma da se on osjeti slobodnim. Da on više nije zavisan ni od kakve droge, ni od kakve zamjenske supstance. Druga stvar koja će se dešavati kroz projekat jeste umrežavanje svih institucija i organizacija civilnog društva koje pružaju neke servise podrške i pomoći zavisnicima, da jednostavno mi svi imamo jedan frontalan pristup. I ovog momenta je već kreiran sajt koji je na adresi biramoporavak.com u kojem su podaci o sve tri ove države i vi jednostavno uđete na sajt i kliknete grad koji želite i tu vam se otvore podaci o servisima koji se tu nude. Činjenica je da nijesu sve organizacije prepoznale značaj ovog i da nijesu sve organizacije dostavile nama te podatke koje bi mi ažurirali, ali ima vremena, nijesmo stigli ni da ažuriramo sve koje su nam poslali, tako da će to biti vrlo uredno updateovano i da će podaci o svim pružaocima usluga na teritoriji Crne Gore, nas interesuje Crna Gora u preporodu, da će biti tu na jednom mjestu. Isto, na taj način želimo servise, podrške približiti ljudima koji potiču iz takozvanih ruralnih sredina koji također imaju problem sa zavisnošću jer ne postoji teritorija, dio Crne Gore koji nije opterećen ovom problematikom, da jednostavno i tim ljudima koji potiču iz nekih gradova i mjesta u kojima nema servisa podrške koje imate recimo u Podgorici, Nikšiću, Baru, da se i tim ljudima približe ti sistemi, da znaju gdje i kome mogu da se obrate i da potraže pomoć tipa koji ih može dovesti generalno do oporavka i mi to upotrebljavamo termin sloboda, znači da si slobodan, da nijesi zavisan, nego da si slobodan od bilo koje supstance, da bilo koja supstanca ne dominira tvoj život, već da kako rekoh malo prije, da postaneš slobodan, jer ima već desetine, da ne kažem i stotine ljudi u Crnoj Gori koji svjedoče da je oporavak i da je izlazak iz problematike, iz bolesti, iz zavisnosti moguć, koji životima svjedoče da je to realna opcija, jer isto tako znam da svi ovi ljudi koji danas trče za zamjenskim terapijama, da su to ljudi koji ne žele biti u toj poziciji. Jednostavno nema izgrađen mehanizam ovog momenta da izađu, da se izmjeste iz toga, ali ja s druge strane upozoravam crnogorsku javnost da se nama već javljaju zavisnici koji su zavisni od zamjenske terapije. Čak ima ljudi koji nikad nisu zloupotrebljavali ranije neku drogu, ilegalnu, već su sad počeli u posljednje vrijeme kako su se pojavile zamjenske terapije, primarno mislim na metadon i buprenorfin, da zloupotrebljavaju zamjensku terapiju. I oni su već sad zavisni od zamjenske terapije. I zamislite vi sad poziciju jednog psihijatra, recimo, ili psihologa koji se obrazovao i učio da pomogne ljudima da ne budu zavisni, on sam zbog nekakvih državnih politika mora da propisuje nešto što ljudi najčešće zloupotrebljavaju i zbog čega najčešće ostaju zavisnostima dugi niz godina. I ne možete vi ni očekivati od tih ljudi da pruže svoje kapacitete do mjere do koje oni stvarno postoje. Vi ste početkom sedmice obilježili 11 godina rada u preporodu. Kakve rezultate konkretno bilježite za ovih 11 godina? Koliko ljudi je, da vi znate, se to oporavilo? Cijelog stvarno pričamo o tom oporavku. Da. I koliko traje taj proces oporavka uopšte? Pa 11 godina preporoda, za 11 godina je preko 500 ljudi došlo i zatražilo neku vrstu pomoći od nas. I preko 1100 roditelja i drugih članova porodica. Mogu reći da su desetine momaka i cura u pitanju kad govorimo o oporavljenim zavisnicima, znači ljudi koji su slobodni iz zloupotrebe bilo koje supstance, to su ljudi koji ne zloupotrebljaju apsolutno ni jednu, niti legalnu, niti ilegalnu drogu, znači koji su svoj život vratili u svoju kontrolu, ljudi koji su postali korisni članovi društva, neki od njih
danas rade, su angažovani periodično ili stalnije ili u preporodu ili u nekoj drugoj sličnoj organizaciji i zamislite vi koja je to promjena od jedne osobe koja je danas bila na ulici, koja je trčala i tražila da dođe do novca, da skine svoju apstinencijalnu krizu, da ne bude u njoj, već kroz jedan proces, imate osobu koja je postala koja je vratila svoj život sebi, porodicu je vratila u normalno funkcionisanje, od onog devijantnog ponašanja je sad neko postao korisni član društva, to su ogromne promjene i ogromni benefiti za društvo. Što se tiče same organizacije preporodu, rekoh, desetine momaka i cura su za ovih 11 godina stekle slobodu od momenta dolaska kod nas. Mi pripadamo jednom krugu, jednom spektru servisa podrške gdje ljudi prvo dođu kod nas, prolaze jedan proces motivacije za prihvatanje dugotrajnog stacionarnog tretmana, onda imamo razvijenu mrežu terapijskih zajednica i komuna po cijeloj Evropi i taj proces traje negdje manje više, mi sugerišemo da ne traje manje od godinu i pol dana i istina je da je to jako zahtjevno. To je tačno. I obično ljudi posežu, zavisnici posežu za nekim komfornim programima, za nekim udobnim programima gdje ne trebate biti izmještani iz svoje sredine toliko vremena, gdje vam se možda dozvoljavaju cigarete, ali ja ne kažem da nije zahtjevan program koji sprovodimo i koji realizujemo sa partnerima, ali isto tako ima domet ovakvog pristupa rješavanju problema je sloboda. Ja mislim da ne postoji zavisnik ili zavisnica u Crnoj Gori koji želi biti i dalje zavisan od bilo koje supstance. I zbog toga koristim i ovu priliku da ljude pozovem da nas kontaktiraju, da jednostavno pokušamo. Vi imate i besplatnu liniju, ili tako? Imamo, već 5 godina postoji u preporodu besplatna telefonska linija za pomoć zavisnicima i zavisnicama i njihovim porodicama na koji nas ljudi mogu pozvati i to je sa tom besplatnom telefonskom linijom smo mi zaokružili spektar besplatnih usluga, apsolutno besplatnih, znači i ovaj boravak od godinu i pol dana u nekoj terapijskoj zajednici je također besplatan. I ja sam svjestan da ovo ljudima zvuči poprilično nerealno u današnjem dobu, ali su to programi koji imaju u okviru svog dijela programa, imaju takozvanu radnu okupacionu terapiju koja je uvijek neki komercijalan posao od kojih se izdržavaju i komune i terapijske zajednice, tako da je u tom grmu leži zec i zbog toga je besplatno. I eto, broj telefona je 0800 81 400. Eto, pozivamo sve koji imaju problema sa, to jest koji su zavisnici, ali i da kažemo koji su u kontaktu i žele da pomognu osobi iz svog okruženja, da vam se jave i eto da pokušate zajedno da riješite problem. Tako je. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama.